Ovog vikenda u Beogradu je održano takmičenje Beogradski pobednik koje je okupilo 1200 takmičara iz 11 država, tako da i ukupno 114 klubova. Karate klub Srem nastupio je sa 13 takmičara i osvojili smo prvo mesto u generalnom plasmanu u katama, a sve ukupan rezultat zauzeli smo drugo mesto u generalnom plasmanu svih klubova, tako da je to, da kažemo, potvrda našeg truda i rada i pre svega predanosti dece koja treniraju, tako da smo osvojili ukupno 9 zlatnih medalja, 4 srebra i 2 bronzane medalje. U Beogradu je bila izuzetna konkurencija, kao što sam napomenula, učestvovalo je 11 država i 114 klubova, tako da mogu da kažem da je i sama organizacija Karate Federacije Srbije, Beogradsko karate saveza, bila na zavidnom nivou, što je potvrdilo sam odaziv ostalih takmičara iz svih drugih država, a također i klubova iz, što se tiče, jel, Republike Srbije.